U današnjem video radu analiziram vest da je Alžir od Rusije kupio višenamenske borbene avione 4. generacije Su-35, iako se to nije očekivalo jer su nabavljeni najmoderniji ruski borbeni avioni Su-57. Naime, alžirske vazduhoplovne snage su 13. marta potvrdile da su postale treće ratno vazduhoplovstvo na svetu koji koristi borbene avione Su-35, 4++ generacije, kako to Rusi označavaju, nakon što su prvi avioni viđeni kako poleću iz vazduhoplovne baze Bouaghi. Alžirski izvori su nagovestili da su nabavljeni Su-35 ranije proizvedeni iz Egipat kako bi se ispunio ugovor o prodaji ovih borbenih aviona potpisan 2018. godine, pri čemu se zvanični Kairo povukao iz sporazuma zbog pretnje američkim sankcijama KAC-a, ostavivši Rusiju sa viškom borbenih aviona izvozne varijante. Ranije se očekivalo da će avioni biti isporučeni Iranu, za koje je zvanično potvrđeno da je naručio borbene avione Su-35, a preklapanje narudžbine iz obe zemlje ukazuje na to da će veći deo proizvodnje Su-35 biti namenjen ispunjavanju inostranih narudžbina, a manje za rusku vojsku u narednom periodu. Isporuka borbenih aviona Su-35 proizvedenih za egipatsko vazduhoplovstvo Alžiru otvara pitanje da je Iran verovatno zatražio prilagođenu varijantu borbenih aviona Su-35 za upotrebu u iranskom vazduhoplovstvu, o čemu se dugo spekulisalo. Izveštaji pokazuju da su borbeni avioni Su-35 isporučeni Alžiru prvobitno proizvedeni za Egipat, koji ih je naručio 2018. godine, ali se kasnije povukao zbog zapadnih ekonomskih i političkih pritisaka. Naknadni pregovori Rusije i Irana o prenošenju ovih aviona u Iran nije rezultirala njihovom kupovinom, navodno zbog toga što Teheran preferira raketne sisteme protivvazduhoplovne odbrane u odnosu na dodatne borbene avione. Međutim, Iran je konačno potvrdio 27. januara ove godine kupovinu ruskih borbenih aviona Su-35 kao zamenu za starije borbene avione američke proizvodnje F-14 Tomcat i F-4 Phantom. Vojni analitičari sugerišu da je odluka Alžira da prihvati borbene avione Su-35 povezana sa kašnjenjem u rasporedu proizvodnje Su-57, što je dovelo do ovakvog rešenja u nabavci borbenih aviona iz Rusije. Medijski izvori navode da su na ovu odluku uticali isplativi uslovi nabavke, momentalna dostupnost ovih aviona proizvedenih po ranije potpisanim ugovorima iz prethodnih izvoznih poslova koji nisu realizovani i potreba da se održi borbena gotovost dok se čeka dolazak aviona 5. generacije Su-57. Alžirska nabavka najmodernijih borbenih aviona ruske proizvodnje Su-57 je prvi put pomenuta 2021. godine, a izvori su naveli da će on postati prvi potvrđeni strani kupac ruskog višenamenskog borbenog aviona 5. generacije. Postoje izveštaje o alžirskim pilotima koji prolaze obuku u Rusiji, iako nisu objavljeni nikakvi zvanični detalji u vezi sa tačnim rokom isporuke Su-57. S obzirom na trenutno ograničenje proizvodnje i prioritete nabavki borbenih aviona ovog tipa za rusko vazduhoplovstvo, raspored isporuke za Alžir ostaje neizvestan. Neki analitičari sugerišu da je Su-57 namenjen da zameni alžirske penzionisane avione presretače MiG-25, iako nije data zvanična izjava u vezi sa njegovom specifičnom ulogom u borbenoj floti alžirskih vazduhoplovnih snaga. Ratno vazduhoplovstvo Alžira trenutno ima više od 70 borbenih aviona Su-30 MK koji služe kao primarni višenamenski avioni u floti. Su-30 MK je modifikovana varijanta borbenih aviona Su-30 MK i varijante namenjene za indijsko vazduhoplovstvo, nabavljena počev od 2006. godine, imala je centralnu ulogu u protivvazduhoplovnoj odbrani i sposobnostima za povećanje efikasnosti alžirskog ratnog vazduhoplovstva za napade po protivniku. Modernizovani sistemi avionike, radara i motora omogućavaju mu da vrši prelast u vazduhu, napad na ciljeve na zemlji i izviđačke misije. Neki izveštaji ukazuju na to da bi Alžir mogao da razmotri program nadogradnje svoje flote Su-30 MK, verovatno integrišući sisteme borbenih aviona Su-35, kao što su motor AL-41F-1S i moćni radar Irbis-E,
radi optimizacije logistike i standardizacije performansi. Su-30MK je baziran na trupu dvosedog aviona Su-27UB, iz koga je kasnije razvijena varijanta Su-30, koja uključuje radar sa faznom antenskom rešetkom M011M, motore AL-31FP sa vektorisanim potiskom i napredne sisteme upravljanja vatrom. Ovaj borbeni avion je dizajniran za visoku manevarsku sposobnost, proširan je operativni domet i kompatibilnost sa precizno vođenim oružjem. Sistem vektorisanja potiska omogućava poboljšanu kontrolu u vazdušnim borbama sa visokim napadnim uglovima i zahtevanim vazdušnim udarima, dok njegov radar sa faznom rešetkom poboljšava svest pilota o situaciji i omogućava praćenje više ciljeva i napada na njih istovremeno. Višenamenski borbeni avion Su-30MK pokreće dva turboventilatorska motora AL-31FP, što mu omogućava da postigne maksimalnu brzinu od 2 maha. Ima borbeni radijus od približno 1500 km i povećan dolet od preko 3000 km sa upotrebom spoljašnjih rezervoara za gorivo. Avion ima maksimalnu nosivost korisnog tereta do 8 tona, što mu omogućava da nosi različitu kombinaciju ubojnih sredstava tipa vazduh-vazduh i vazduh-zemlja. Radarski sistem N011M BARS pruža mogućnosti detekcije višestrukih vazdušnih pretnji, dok njegov integrisani paket za elektronsko ratovanje poboljšava preživljavanje aviona u branjenom vazdušnom prostoru različitim sistemima PVO protivnika i njegove borbene avijacije. Novi višenamenski borbeni avion Su-35 je evolucija programa Su-27M, razvijen kao deo napora da se poboljšaju mogućnosti bazne varijante Su-27S i Su-27P flanker. Ovaj borbeni avion je podvrgnut višestrukim redizajniranjem, uključujući tu demonstrator Su-37 Terminator, koji je uveo tehnologiju vektorisanog potiska. Odluka Rusije da plasira avione Su-35 na međunarodno tržište rezultirala je izvoznim sporazumima sa Kinom, Egiptom, koji je kasnije otkazan, i Alžirom. Avion uključuje modernizovanu avioniku, senzorske sisteme i pogonsku tehnologiju u poređenju sa ranijim varijantama lovaca Su-27. Konačni dizajn višenamenskog borbenog aviona Su-35 je uklonio prednje upravljačke površine, odnosno kanare, koji se nalaze na avionima familije Su-30MKI i prototipu Su-37 Terminator, oslanjajući se umjesto toga na vektor potiska motora radi postizanja oštrog manevrisanja. Napravljen je od lakših kompozitnih materijala radi poboljšanja aerodinamike i ima ojačane unutrašnje strukture koje omogućavaju operacije visokih performansi. Kokpit aviona je opremljen potpuno digitalnim staklenim displejima koji poboljšavaju interfejs pilota i upravljanje borbenom misijom. Modifikovani trup aviona je dizajniran da podrži veća geoopterećenja i produženi radni vek. Borbeni avion Su-35 pokreću dva turboventilatorska motora AL-41F1S, koji omogućavaju maksimalnu brzinu leta od 2,25 maha i domet od približno 3600 km. Ovaj borbeni avion je dizajniran za manevrisanje pri sili od 9G i ima radar IRBI-C sa pasivnim elektronskim skeniranjem, sposoban da otkrije ciljeve na udaljenosti od preko 350 km. Modernizovana varijanta Su-35SM ima ugrađene dodatne manje radare sa aktivnim elektronskim skeniranjem, postavljene u korenima krila kako bi se poboljšala efikasnost otkrivanja i nišanjenja. Sistemi za elektronska dejstva i protivmere kod aviona Su-35 su dizajnirani da poboljšaju preživljavanje u vazdušnom prostoru, zasićeni protivničkim elektronskim sistemima izviđanja i protivelektronske borbe. Naoružanje aviona Su-35 uključuje vođeno naoružanje tipa vazduh-vazduh i vazduh-zemlja, dizajnirano za borbu na velikim i bliskim udaljenostima. Koristi rakete tipa vazduh-vazduh R-77 i R-73, krstareće rakete H-31 i H-59 i precizno navođene bombe KAB-500 i KAB-1500. Top GŠ-31 kalibre 30 mm se upotrebljava za borbu u vazduhu na kratkim dometima. Avion Su-35 ima 14 spoljnih podvesnih tačaka koje omogućavaju maksimalnu nosivost od preko 8 tona,
što omogućava višenamenske operacije aviona u jednoj borbenoj misiji i u vazduhu i po ciljevima na zemlji. Prijavljena nabavka Su-35 od strane Alžira u skladu je sa tekućom modernizacijom njihove flote borbenih aviona, osiguravajući kontinuitet u sposobnostima protivvazduhoplovne odbrane, dok se čekaju isporuke Su-57 Felon. Nabavka Su-35 višenamenskih borbenih aviona je proizvod ranije potpisanih alžirsko-ruskih sporazuma u domenu odbrane. Pojedini vojni analitičari ukazuju da će borbeni avioni Su-35 biti integrisani u borbenu flotu vazduhoplovnih snaga Alžira zajedno sa postojećim višenamenskim borbenim avionima Su-30MK radi formiranja efikasnih udarnih snaga kao odvraćajućeg faktora pre svega u odnosima sa susednim Marokom. Iako se očekuju dalje zvanične izjave, izveštaji sugerišu da su na odluku Alžira uticali faktori kao što su momentalna isporuka gotovih aviona, smanjenje troškova njihove upotrebe jer je reč o modernim borbenim avionima, kao i operativni zahtevi alžirskog vazduhoplovstva, čije taktičko-tehničke karakteristike u potpunosti ispunjavaju.